Radovi na obnovi i izgradnji zgrade Narodnog pozorišta bit će završeni u prvoj polovini 2022. godine, te će, nakon čekanja dužeg od decenije, objekat biti predat na upotrebu glumcima i publici. To je, nakon sastanka sa Dejanom Savićem, savjetnikom za kulturu predsjednika Srbije, najavio gradonačelnik Subotice Stevan Bakić. Izrazili smo ogromnu zahvalnost za sve ono što radi predsjednik Aleksandar Vučić za grad Suboticu, a naročito u oblasti kulture, jer rekonstrukcija, adaptacija i izgradnja Narodnog pozorišta Subotica ne bi bilo u mogućnosti i ovaj grad ne bi imao snage da završi da nije pomoći predsjednika Aleksandra Vučića, države Srbije i pokrajine. Konstatovali smo da je ono što je najvažniji projekat u ovom momentu otvaranje Narodnog pozorišta koje će biti i koje po kvadraturi skoro stiže Narodno pozorište u Beogradu, što znači da će Subotica dobiti pozorište s kojim će moći 50, ako ne i više, narednih godina da zadovoljava sve potrebe jednog ozbiljnog kulturnog centra kakav je ovaj. Završetak radova na zgradi Narodnog pozorišta, obnova objekata u stilu secesije te činjenica da Subotica, pored Beograda, Niša i Novog Sada, ima simfonijski orkestar, dokaz su, prema rečima Dejana Savića, da je grad na severu Bačke značajan kulturni centar u Srbiji i najavio da će Republika nastaviti da mu pruža svu potrebnu podršku.